بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od ummeta poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zahvala pripada Allahu, koji nas je počastio da njemu na seždu padamo. Tu je blagodat od koje nema veće blagodati, braćo i sestre, nakon blagodati postojanja, jer čitav život nema smisla ukoliko nije protkan poslušnošću Allahu dželešanuhu. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sellem, njegovoj časnoj porodici, ashabima, šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Molimo gospodara da nas počasti da budemo od onih koji su mu tekije, koji su bogobojazni, jer će Allah da primi dobra djela od onih koji su bogobojazni. Molimo Allaha da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer je Allah u Kur'anu rekao da iskrenima šeitan neće moći nauditi. I molimo gospodara svih svjetova da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer je Allah u Kur'anu rekao da onaj kome mudrost bude darovana, darovan je blagom neizmjernim. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da se družimo sa hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam u želji, u nijetu, u namjeri da njegovo svjetlo uđe u naša srca, u naše živote, i da budemo od onih ljudi koji će živjeti sretno, dostojanstveno na dunjaluku, a najvažnije je da budemo od onih koji će uzvišeni gospodar staviti u svoj hlad na sudnjem danu, kad drugog hlada ne bude bilo, i koje će poslanik sallallahu alaihi wasallam prepoznati kao sljedbenike svoje. Draga braćo i poštovane sestre, sve što je vrijedno u životu, na ovom svijetu, zahtijeva trud, energiju, ulaganje, napor, sve što je vrijedno. Nikad nećete vidjeti nekoga da je nešto uspio, on lično, on direktno. Ne da je slučajno dobio, ne da je nešto naslijedio, ne da ga je nešto u životu, kao što mi kažemo, zakačilo ili potrefilo, nego kad vidite da je neko nešto zaista uspio, znajte da uvijek iza toga stoji ogroman trud, ogroman rad, ulaganje i energija koju je u to dao. I zbog toga, vjernik, ako je iskren, kad gleda oko sebe, vidi koliko se dunjalučari trude oko dunjaluka. I onda sebi kaže, gospodaru, počasti me da ne budem od onih koji se manje trude za vječni ahiret, nego što se dunjalučar trudi za svoj prolazni dunjaluk. To mora da nam je na umu stalno, braćo i sestre. I hiljadu puta sam kazao, ovo ne znači da insan ostavi da radi i zarađuje. Daleko od toga. Ovo znači da insan svoje srce ne preda ovom prolaznom dunjalku. I kad vidimo da je neko nešto golemo uspio, znaj da je iza toga ogroman trud, kazali smo. I kad vidimo da je neko odgojen da se lijepo ponaša, znajte da je iza toga čovjeka ulaganje njegovog oca i njegove majke, dove njegovog djeda i njegove nane, rad njegovog učitelja, muallima, imama, učiteljice, pedagoga, oni koji su sa njim bili, živjeli, koji su se utkali u njegovo ponašanje. Nikad ništa, braćo i sestre, nije onako došlo. Allah daje potencijale ljudima. Allah daje i stvara ljude sa kapacitetima. Ali se neko mora uložiti u tog insana da bude takav kakav jeste. I ovdje hoću prije svega jedna poruka mladim ljudima koji možda nekad u svom životu se žale na okolnosti u kakvima su odrastali. Pa mi mama i babo nisu priuštili to, pa nisam naučio od učitelja to, pa nisam imao priliku da uspijem ovdje da naučim, da saznam to. Gledajte, braćo i sestre, nije svakome ista startna pozicija, to znamo. I nije svakome podjednako lako. Ali nekada te Allah stavlja u slabiju startnu poziciju, da bi ti još više svojih potencijala iskoristio, da bi još korisniji bio sebi i svome društvu, porodici i zajednici u cjelini. I to moramo da vidimo, braćo i sestre. I zato ovdje na početku, evo, pozivam i sebe i vas da se podsjetimo na ovu veliku istinu.
Sve što vrijedi u životu, sve što je vrijedno, neko se u to uložio. Nijedan uspjeh, nijedna medalja, nijedna pobjeda, nijedan veliki rezultat, diploma ili bilo kakav cilj nije nikome došlo lako. I ništa u životu ne dolazi onako. Ibrahim ibn Edhen jedne prilike dolazi u javno kupatilo, u hamam. Hoće da uđe u hamam. I krenuo da uđe u javno kupatilo i kaže njemu onaj hamamđija tamo, moraš da platiš pola dinara, moraš da platiš ulazak ovamo. A onda Ibrahim ibn Edhen počne da plače u razmišljanju onako. Kažem, ovaj, pa zar ti je to puno? Ako je puno, evo, pustit ću te unutra. Kaže, ma nije uopšte puno, ne radi se o tome. Nego razmišljam o tome, subhanallah. Ne može insan besplatno da uđe u šeitanovu kuću u smislu na mjesto gdje je prljavština, gdje je nečistoća, gdje se abdest gubi. Insan ne može besplatno tu da uđe. Pa kako će insan besplatno ući u kuću vjerovjesnika, šehida i čestitih Allahu robova na sudnjem danu? I zato, braćo i sestre, nikad nemojte da pomislimo i da prihvatimo onu teoriju koju šeitan nameće nama lično, pojedinačno došaptava, a često je čujemo i od ljudi i od medija i raznoraznih oni koji pozivaju svoje neke stilove života. Nikad nemojte da nas neko ubijedi da je biti dobar, da je biti čestit i da je biti odan vrijednostima znak slabosti i da je sa takvim stilom života čovjek na gubitku. Nikad to ne možemo prihvatiti. Nikad u životu. Onoga trenutka kad kreneš prihvatati da možeš da iznevjeriš Kur'an i sunnet, vrijednosti vjeri, da bi nešto prolazno dobio, u tom trenutku ti si zauvijek izgubio te vrijednosti kod sebe. Ne možeš ni u jednom trenutku reći ja ću malo biti loš da bi kasnije bio dobar. Ne ide to, braćo i sestre. Ne možeš nikad prihvatiti da tako živiš trenutno i onda kazati kasnije ću biti takav. Sve što vrijedi u našim životima, insan mora u to da se uloži. Hoćemo u džennet, hoćemo Allahu nagradu, njegovo zadovoljstvo i najdi iskušenje da nama teško da postanemo odani principima i vrijednostima. I zato vas ovdje, evo, podsjećam samo, hvala Allahu, večeras nas je dosta ovdje, ja ću zamoliti, dosta je braći na vratima. Ako još malo možete, napravite prostora, malo, molim vas, koliko god možete, ovdje ne možemo da ispoštujemo onaj, da budemo, ali koliko možete, napravite prostora da braća uđu, da ne bi neko na vratima stajao i da se ne bi neko vratio. Zašto, braćo i sestre, ovo govorim? Prevažno mi je ovo. Jer ovo društvo tako vapi za mladićima i djevojkama koji neće odustati od dobra ni zbog čega na svijetu. Neki dan sam bio sa jednim čovjekom i priča mi, insan, kaže, Allah mu je otvorio, dunjalk mu otvorio. Kaže, ima priliku čovjek da u svoj jedan objekat kojeg drži, da ubaci, da bude tu alkohola, da mu bolje posao krene. Savjetuju ga, znate. Znaju dunjalčari kako se do dunjalka dolazi. Ali kazao sam šta, vjerniku je ahiret veća briga nego dunjalčar dunjalka. Zato sam rekao, kad ovako razmisliš malo, koliko ima ljudi su vanla porane zbog dunjalka, rade čitav dan zbog dunjalka, spremni na sve zbog dunjalka, a onda mi zbog ahireta pitanje koliko možemo da od sebe damo, koliko možemo svoje srce da odgojimo da živi za onaj budući vječni svijet. Kažem, ta insan, tako mi gospodara, Allaha mi, draže bi mi bilo da mi sve ovo propadne što imam, nego da trun harama uđe ovaj moj objekat. E takva srca, braćo i sestre, mogu da budu razlog da Allah spusti bereket na čitavo društvo i zajednicu. Pazite, ali to sad svako u svom aspektu, svako u svom domenu, neko će kazati, pa lako je njemu, on ima imetka. Njegovo iskušenje možda veće nego onaj siromaš koji nema ništa. Jer mora da vodi računa o ljudima, mora da vodi računa o hakovima, mora da vodi računa o namazu, o ciljnih obaveza, mora da vodi računa o hiljadu stvari. Možda ti to iskušenje ne bi mogao podnijeti, zato te Allah time nije ni iskušao. Ali ti iskušao s nečim drugim. I znate za onaj hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ima ljudi kojima je bogatstvo iskušenje i zato im Allah ne daje to, taj hal, jer ne bi mogli uvjeriti da budu. A ima ljudi kojima je siromaštvo iskušenje, kad bi im Allah taj hal dao, ne bi mogli uvjeriti da budu. Ima ljudi kojima je zdravlje iskušenje, kad bi zdravi bili, ne bi mogli uvjeriti da budu. A ima ljudi kojima je bolest iskušenje, kad bi u bolesti bili, ne bi mogli vjernici da budu. Allah zna naša stanja, ali hoću, braću i sestre, podsjećam i govorim,
u vrijeme kad počinje iznova školska godina, mektepska godina, studenti na fakultet, vraćaju se ljudi sa odmora. Stav smisao, braćo i sestre, jeste. Ne moraš promijeniti čitav svijet. Ne traži se od tebe i od mene da čitav svijet promijenimo. Mi nekad to želimo. Nego sve što se od nas traži je da mi budemo od ljudi koji su odani vrijednostima dobre. I to stalno govorim. Znate onaj poznati primjer, jedan od meni najdražih primjera iz sire života poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kad je poslao jednog od ashaba da ide u pleme i da podučava ljude Kur'anu. I krenuo je prema tom plemenu i napadnu ga, presretnu ga na putu i ubiju njega i njegove ahbabe koji su bili sa njima. I nisu ni došli do tog plemena da podučavaju Kur'anu. I ovom ashabu prođe strijela kroz njegove grudi. Uđe na prednji dio njegovog tijela, izađe na leđa, subhanallah. Tako preseli. I zadnje mu riječi bile, gledajte, ovo ti može biti inspiracija, motivacija, može ti biti, ovo ti poruka može biti na tvojom telefonu, ovo ti može biti logo, moto tvoje o kojem razmišljaš, subhanallah. I kaže insan koji je krenuo da ispuni poslanikove manet i nije nijednog insana Kur'anu podučio i odlazi Allahu i kaže fustu ve rabbil kabeti, Allaha mi sam pobjedio. Nije ni došao do mjesta gdje je trebao da dođi. Ali šta je poenta? Na putu na kojem je bio, nije iznevjerio vrijednosti vjeri. Nije iznevjerio emanet poslanika alejhi selam. Ne moraš dunjaluk promijeniti. Samo ti ostani dosljedan istini. Samo ti nemoj da se pokvariš. I to je golemo kod gospodara. I zato imaj na umu ovaj primjer Ibrahima ibn Edhema kad ulazi u hamam i moraš tamo da platiš. Ne može se u džennet jeftino, braćo i sestre. Ne može se biti veliki insan ako se ne ulože veliki ljudi u tog insana. Ne možeš ti biti bolji ako se ti ne potrudiš da budeš bolji. Ne možeš raditi iste stvari i očekiva da budeš bolji. To je Allahov zakon. I zato se trudimo da budemo ustrajni na halki. I zato nam je važno da dolazimo ovdje. Zato nam je važno da slušamo. Ne da promijenimo svijet, nego da promijenimo sebe. Za jedan mali procenat da budemo bolji. Za jedan mali promil da budemo bliži poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, u ljubavi prema njemu, u osjećaju da njegov sunnet unesemo u naše živote. Pa zamislite samo stanje insana koji ulazi u kuću desnom nogom i sjeti se to je sunnet Allahovog poslanika. Zašto desnom nogom? Ulazim desnom nogom tu da bi sa dobrotom, ljepotom, pozitivnom energijom ušao svojim ukućanima, da dunjaluk i probleme ostavim izvan kući. I zamislite tog insana koji taj sunnet tako živi. Ili ko jede desnom rukom da bi mogao sebi da kaže jedem zbog sunneta Allahovog poslanika. Ali desnom rukom jedem zato što mi je stalo da nikad ništa ne uđe s lijeve strane u moju kuću u smislu sa strane harama. Nego samo da halal bude moja nafaka. I znam si tog insana koji ima sunnet poslanika alejhi selam u toj svakodnevnici stalo na umu. Ulaziš u WC, u kupatilo, toalet, kao što spomenuh malo prije u predanju. I lijevom nogom ulaziš. Jesi ikad razmišljao o tome? I proučiš dovu zaštiti me gospodar od nečistoći. I izlaziš iz tog mjesta koja je prirodna čovjekova potreba. Desnom nogom izlaziš i kažeš po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem gufraneke. Allahu ti mi oprosti. I znam si ti se sjetiš u tom trenutku, on je učio gufraneke. Zašto? Zašto Allahu ti mi oprosti? Zato što dok sam bio na mjestu gdje je nečistoća, nisam gospodar tebe mogao da spominjem. Znam si da si u tom halu, subhanallah. I da stalno sebe svakim sitrim sunnetom podsjećaš na to veličanstvenu razlog tvog postojanja. Da budeš Allahov sluga. Da budeš Allahov rob. Da budeš halifa na zemlji. Tako ti Allaha, zar bi te onda neki sitni dunjaluški problem opterećavao? Zar bi te zarobio na zemlju? Zar bi te spustio ko što spusti mladiće, djevojke? Ne mogu da se izvuku sedmicama iz tog stanja, subhanallah. Ne mogu da kažu, se otrgnu, da kažu, pa nisam zbog ovog stvoren. Dobro, imao sam problem, imao sam iskušenje i uradio sam grijeh, ali nije me Allah zbog ovog stvorio. Zar srce svoje da dadnem i da mi vrijeme prođe, Allah od mene puno više očekuje. I zato, braćo i sestre, trebamo da se vežemo za sunnet poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Jer to je svjetlo koje obasja tvoju nutrinu. To je ljubav, to je vatra ljubavi koja sprži i spali sve druge ljubavi u tvojom srcu. Prema dunjalku, prema položaju, prema prolaznim stvarima. Imaš ti to sve. Ali ako treba da ostaviš to radi Allaha, ostavit ćeš to radi Allaha. I zato, braćo i sestre, pojačajmo svoju vezu sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Ništa u životu ne dolazi onako.
nećeš biti bolji, odgojeniji, uspješniji, kvalitetniji ako više truda, energije i napora ne uloziš. Neće doći samo od sebe. To mora da dođe iz tvojega srca i tvoje glave. Molim Allah da nas na tom putu pomogne, da nam podari bereketa u našim nijetima, našim namjerama, da nam podari snage na početku nove školske, mektepske, naučne, nastavne godine, na početku radne sezone i da Allah Dželšanu bude zadovoljno sa nama, da dan kad se sa njim sretnemo. Amin, Rabbel Alamin. Da proučimo dovu il fatihu pred duši imama Buharijeću, hadijsku zbirku čitam. Ridalillah ta'ala al-Fatiha. Mi nastavljamo da čitamo hadise iz zbirke Sahiha imama Buharije. Došli smo i dalje se nalazimo naravno u knjizi koja govori o džumi, džuma namazu, poglavlje babu sivaki jeumel džumuati. Poglavlje da se petkom upotrebljava misvak. Vi znate šta je misvak. Misvak je ona četkica koja se pravila u to vrijeme i dan danas naravno može da se nađe, da se kupi četkica koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i koja se inače u to vrijeme koristila za čišćenje zuba. Dakle, ono što je danas četkica za zube, to je misvak bio u to vrijeme i danas naravno neki koriste. To je prirodni sastojak, prirodni element od jednog drveta koje je napravljeno, ali suština je u tome da to sredstvo koristi se za čišćenje zuba i naravno oni koji čiste svoje zube sa četkicom za zube i na taj način slijede ovaj sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Wa qala Abu Sa'id an an-nabiy sallallahu alejhi ve sellem yastannu. Abu Sa'id al-Khudri kaže za poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je on redovno čistio zube misvakom. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prao zube redovno. I ako te ništa drugo ne može natjerati da redovno pereš zube, makar ujutro i navečer, znaj da je to sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je navika koja se stvara od malena. Roditelj treba djetetu da je stvori, ali insan treba da osjeti da je to nešto što je važno za higijenu njegovih zuba, za zdravlje njegovih zuba. Naravno, o tome nauka puno danas govori i zbog hrane koja se jede, i zbog tehnologije i drugih razloga. Mnogo ljudi ima problema sa ustima, sa zubima. U svakom slučaju, sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme da se koristi misvak ili četkica za zube i da se zubi redovno peru. Ovdje u naslovu ovoga poglavlja se spominje dan džumi. Posebno se na dan džumi treba insan voditi računa o higijeni svojih usta i zato 887. hadis glasi ovako: Hadesena Abdullah ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Abi Zinad anil A'raj an Abi Hurajra radijallahu anhu. Pričao nam je Abdullah ibn Yusuf i kazao da ga je obavijestio Malik, prenoseći od Ebu Zinada, on od Eaređa, a on od Ebu Hurere radijallahu anhu. Inače, da znate, u hadijskoj nauci ovaj se lanac prenosilaca kod imama Buhari naziva silsiletu zeheb, dakle zlatni lanac prenosilaca. Jedan od najboljih, najpouzdanijih lanaca prenosilaca, često ga mi ovdje spominjemo, ima ih još nekoliko, ali inače to da znate, kad se spominje veže za Ebu Hureru, kad se veže za Malika, Ebu Zinada, Eaređa, da i Abdullah ibn Yusufa, to je jedan od najpouzdanijih lanaca prenosilaca. Ovdje samo evo dok ovo s vama dijelim, znamo puno Ebu Hureri da je najviše hadisa prenio, ali samo za razmišljanje, subhanallah. Gledajte, ima ljudi za koje se 1500 godina nakon njihovog života kaže, oni kad nešto kažu, znaš da je hak. A ima ljudi danas koji kad nešto kažu za minutu, za 5 minuta, drugi kažu, ako on to rekao, znaš da nije istina. To vi svi znate, jel tako? Provjeravaš informaciju, provjeri od koga je došlo, ko je rekao. I šta sad mi možemo da uradimo u tom smislu? Šta možemo da uradimo kad ovom govorimo? Ne mogu ja promijeniti druge što lažu, ali želim da napravim od sebe da kad kažu, rekao je taj i taj, da to ljudima ima težinu. Zašto? Jer sam ih navikao da neću da im slažim, da neću lažno sa njima da se šalim. To je naša obaveza, braćo i sestre. To je obaveza muslimana i muslimanki. Da budemo pouzdani. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: La imane limen la emanete lehu. Nema imana onaj u koga se nema povjerenja, subhanallah. Znam se kad neko nešto kaže i onda, ko je rekao XY, gdje da mi to provjerimo, sačeka. Zašto? Izgubio je povjerenje jer je stalno lagao, ismijavao se, neozbiljan bio sa informacijama. Prevažno je to, braćo i sestre. Većina vijesti danas koje pročitamo su lažne vijesti, da znate. Većina stavova danas na internetu su lični, privatni, subjektivni doživljaji, uglavnom nisu istiniti ili nisu potpuna istina, da znate. I onda nemoj nikada pomisliš kad nešto nađeš, pročitaš, da misliš da je to sva istina.
Obaveza je, braćo i sestre, da vodimo računa o tome kako će nas ljudi percipirati kad mi nešto kažemo. Nek nam ovaj zlatni lanac bude motivacija da mi ih sutra kažemo, da sebi kažemo želim da budemo od ljudi čija riječ ima težinu. I zato je to ovdje važan opet savjet mladićima, djevojkama. Znate, gradiš 20, 30, 40, 50 godina nekada gradiš da tvoja riječ i da tvoje ime ima težinu. To se gradi, braćo i sestre. Nemoj da mislite onako da je nekome, i to nekome nije beznačajno. Znate koliko ima ljudi koji sa lažnim profilima i koji sa izmišljenim informacijama, izmišljenim pričama žele da prikupljaju novac za bolesni, za ove, za one, da humanitarnu akciju organiziraju itd. I znate šta pokušavaju? Hajde, kaže, ti imaš puno utjecaja tamo negdje na internetu, pa gdje ti, molim te, to objavi. A ti godinama gradiš da tvoja riječ ima težinu, da ljude usmjeravaš. I njemu ništa ne znači da uprlja tvoje ime i nije svjestan da ti možeš sa jednim možda pogrešnim potezom, sa jednom dezinformacijom da napraviš fesad u društvu koji se ne može popraviti, subhanallah. I zato vam ovdje govorim, braćo i sestre, molim vas, vodi računa o jeziku, vodi računa i šta čitaš i šta slušaš i vodi računa o tome da gradiš taj svoj kredibilitet. To se gradi, braćo i sestre. To moramo da shvatimo u svojim... Mladić mora da shvati, djevojka mora da shvati. To se gradi, da imaš težinu, da imaš vrijednost u društvu, u razredu, na fakultetu, u mahal. To se gradi, godinama se gradi, a može da se preko noći sruši. Zato je to prevažno da razumijevamo. Zlatni lanac, nije to slučajno i u hadijskoj nauci da postoji. I dakle, prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao: Leula en ešuka ala ummeti, evo ale nasi. Kaže, kada bi znao da svojim sljedbenicima, a u drugoj se predaji spominje ljudima, ili da se ne bojim da ću svome ummetu i ljudima otežati, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se ne bojim da ću ummetu otežati, la emertuhum bi siwak ma kulli salatin, naredio bih im da čiste usta prilikom početka svakog namaza. Subhanallah. Hadis kod imama Buhari. U sličnoj formi, samo se spominje, naredio bih im korištenje misvaka prilikom svakog abdesta. Navodi se također hadis u nekim drugim hadijskim zbirkama, također je vjerodostojan. Kod imama Buhari se spominje prilikom početka svakog namaza. Da se pogledajte sad ovdje nekoliko detalja. Prva stvar, ova empatija poslanika sallallahu alaihi ve sellem. I onda se mi pitamo zašto su ga ljudi voljeli. Zašto su ljudi krenuli sa njim? I svi kad razmišlja o tome, a to je fenomen koji ne možeš odgovoriti na jednom rečencu, nego to je cijeli život da posvijetiš i nećeš odgovor do kraja naći. Šta se desi sa čovjekom koji dođe kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i izlazi od njega i kaže: došao sam, a niko mi mrži na dunjalku nije bio. I izlazim od njega, a nema mi dražeg čovjeka na ovoj zemaljskoj kugli. Šta se desi za taj jedan razgovor, subhanallah? Nemoj govoriti on je Allahu poslanik. Jeste, Allah ga nadahnuo, Allah ga uputio, Allah ga Kur'anom ojačao, Allah ga odgojio, jeste. Ali zašto je to tako bilo? Da bi tebi i meni on bio put. Da bi tebi i meni on bio način i stil života. Iako je Allahu poslanik, kaže gospodar Kur'anu: فَبِمَا رَحْمَتِ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ, zbog Allahove milosti ti si vlag prema njima. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَدُّوا مِنْ حَوْلِكَ, a da si bio grub i osoran, svi bi se razbježali iz tvoje blizine. Jesi Allahu poslanik, ali da si pogrešne poteze radio, svi bi se razbježali od tebe. Subhanallah. Gledajte njegove empatije, osjećaja za druge ljude, razumijevanja, razmišljanja, širine njegovih grudi. Pa kad onaj beduin dolazi i kaže: Allahu smiluj se meni i Muhammedu i nikom više. I mnogo je danas takvih beduina u našem društvu. U kom smislu? Nek je meni dobro i nikom drugom ne mora biti. Nek je meni samo hrana, niko drugi ne mora da jedi. Nek je meni samo nešto da može moje dijete ili da može moja žena ili da može neko moj blizak da nešto dobije. Ma za drugo me ne interesuje. I gledajte, nikada nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem
ne podstiče na to da mi ugasimo sebe i da uništimo sebe da bismo drugima dali. Ne. Kur'an i Kerim, وَلَا تَنْسَ نَسِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Ne zaboravi svoj udio. Ne smiješ sebe da ugasiš da bi drugima sijao. Ti si onda svijeća od koje koristi nema. Vodi računa o sebi, ali nemoj da vodiš samo računa o sebi. Ovo je važno da naučimo da razumijevamo na pravi način. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ome beduinu, kaže, zaista si ti ograničio nešto što je široko. Allah širokim učinio. Nego reci, smiluj se gospodaru meni i poslanik sallallahu alejhi ve sellem i meni i umetu čitavom smalu. I svim muslimanima i muslimankama. E to je širina koju se mi moramo da učimo. Prva ovdje stvar za razmišljanje, gledajte, mladići i djevojke. Ako želimo da idemo putem poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vodi računa o sebi i brini se za sebe i ispuni svoje obaveze prvo, ali moraš da doprinosiš svome društvu. Moraš da vodiš računa o onome tamo koji nema nikoga, o onome slabome kojem treba pomoći stvari da ponese, o onome gladno kojeg treba čovjek da nahrani. Moraš da vodiš računa o tome. Mora ti to biti važno, subhanallah. Mora da te boli u najmanju ruku. Kad prođeš pored siromaha da kažeš gospodar moj, ti mu podari na faku i bereket. Proučiš dovu, vidiš bolesnog insana, dovu mu proučiš. Da te srce tvoje zaboli kad vidiš nekog u iskušenju. Da srce tvoje zatreperi o zahvalnosti Allahu što možda ti imaš blagodat koje drugi nema. Ali moraš imati osjećaj, subhanallah. To od Resulullaha učimo. Kaže da se ne bojim da ću otežati svom umetu. Naredio bih misvak priliku svakoga namaza. Naredio bih pranje zuba. Što će nam kazati iz ovoga hadisa da nije pranje zuba obaveza, nego je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, iako je bilo učenjaka naravno koji su kazali da je vađib, ali ovaj nam hadis i kontekst govori o tome da je naređeno, on bi kazao naređujem to, nego on je rekao bojim se da će vas opteretiti. I pokušaj zaista evo da budeš od ljudi kad komuniciraš sa drugima, kad radiš sa ljudima, sa kolegama. Pokušaj da budeš lahak, jednostavan. U jednom hadisu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Zaista je vatra zabranjena svakom lahkom, blagom, jednostavnom muslimanu. Koji s kojim se lahko može insan dogovoriti, koji je jednostavan u razgovoru, u priči, koji ne komplicira stvari." Onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednoj dovi: "Allahu, kogod olakšava mom umetu, ti mu olakšaj. Ako god otežava, ti mu otežaj." I hiljadu je stvari gdje možemo da pokažemo, da demonstriramo razumijevanje ovoga sunneta. Da budemo od ljudi koji olakšavaju. Koliko god možemo. To je jedna dimenzija. A sad druga dimenzija, najvažnija, i tim hoću da zaokružimo ovdje poruku. Zašto je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čistio zube misvakom ili evo danas četkicom prao zube prije svakog namaza? Jeste razmišljali kad, subhanallah, o tome? Ima li simbolike neke taj čin? Džuma je poseban, naravno, dan i vjernik musliman treba da bude čist. Imamo ovu higijenu, čistoću o kojoj govorimo stalno. I to je vjernik obaveza. Da ne bi ugrozio sebe i da ne bi drugima oko sebe smetao. Pa do koje mjere naša vjera vodi računa o higijeni? Kaže poslanik alejselatu selam, čitali smo taj hadis, ako je neko luk jeo ili bijeli luk, neko ostane u kući, ne mora u džema da ide. Ima opravdanje, ima izum. Jer nemoj da uznemiravaš druge insane. Ali ima neka još veća simbolika. Hajmo razmišljati zajedno. Gledajte, braćo i sestre, molim vas ovdje. Insan sa misvakom čisti svoja usta. Zato što je svjestan da kad ide na namaz, on ide da razgovara sa Allahom Dželešanuhu. A da bi razgovarao sa Allahom Dželešanuhu, vjernik je svjestan da je to prilika koju nije on zaslužio, nego ga je Allah sa tom prilikom počastio. Allah te je počastio, pa si akšam klanjao večeras ovdje. Da te Allah nije počastio, ne bi ti bio i bila ovdje večeras. Ne bi njemu na seždu pao ili pala. Allah te počastio, vjernik to tako vidi. Pored njegovog truda, on zna da od Allaha dolazi. Jer kada kaže se u ezanu hayya ala salah, hajde na namaz, mi kažemo po sunnetu la haula wala kuvvete illa billah. Nema snage, nema moći, ne mogu ustati na namaz ako mi Allah snage ne da. I onda poslanik nas uči, očistite svoja usta prije namaza kako bi vas to podsjetilo da očistite svoj jezik i svoje srce u razgovoru sa Allahom kada na namaz krenete. Jedan velikan je govorio, kaže, gospodaru moj, dovoljno mi je blagodati, a stidim se tebe. Dao si mi da te spominjem sa jezikom koji isto vrijeme grijeh čini.
Allahu moj, kako da ti se zahvalim i kako da ti se ne stidi. Zamisli, s ovim jezikom si možda opsovao, s ovim jezikom si ogovorio, s ovim jezikom si slagao, s ovim jezikom prenio neku tuđu ružnu riječ. Sa tim istim jezikom Allah te dopušta ti da staneš da kažeš Alhamdulillah, Subhanallah, Allahu Ekber, Estagfirullah. To je Allahova blagodat prema tebi. I zato ovo fizičko čišćenje je važno. Ali ono nas podsjeća na ono što namaz treba da bude. A to je da se mi duhovno čistimo svoj jezik od svake prljavštine i svake nečistoće. Braćo i sestre, mi moramo početi voditi račun o tome. I ovo mi je prevažno. Ima jedan ajet u Kur'anu. Mislim čak da možda malo govorim o tome, možda i ja malo o tome govorim. Da nam Allah oprosti, da nas pomogne. Ali jezik, braćo i sestre, tako možda organ koji najmanje čuvamo u društvu u kojem živimo. U Kur'anu ima poznati događaj potvora Hazreti Aiše radijallahu anha i vi znate za taj primjer, da ne ulazim sada u detalje, to je bolno iskustvo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem bilo. Bolno iskustvo Aiše radijallahu anha, njenoj porodici, zajednici muslimana tada, dok Allah nije podigao i olakšao, dok Allah nije spustio ajete i podigao tu potvoru, očistio Hazreti Aiše radijallahu anha. Ali ovdje vas zamolio, braćo i sestre, družimo se danas, razgovaramo, tipkamo, pišemo, komuniciramo, dopisujemo se. Nema kakvih riječi ne izađe iz naših jezika. Nema kakvih dezinformacija mi ne kažemo. Nema kakvih gibeta ogovaranja sa našeg jezika ne potekni. I onda mi ćemo ovaj hadis pročitati, jeste mi svak idem ja da čistim zube prije svakog namaza. Elhamdulillah, da te Allah nagradi sunnet, imaš nagradu. Ali zašto je to Resulullah radio? Da bi tebe i mene naučio očisti zube, da bi bio svjestan da jezik moraš da očistiš kad pred Allaha dođeš. U Kur'anu događaj za Hazreti Aišu, molim vas da imate to na umu. Kaže Allah dželšanuhu, leula iz semi'atumuhu. Subhanallah. Zašto kad ste to čuli? Leula iz semi'atumuhu. Vannel mu'minune wal mu'minatu bi enfusihim hajra. Zašto kad ste to čuli? Zašto niste? Kaže, zašto nisu vjernici o sebi pomislili dobro? Pazite sad, braćo i sestre, kažu učenjaci tefsira. Zašto niste kad ste to čuli o sebi pomislili dobro? Nije o sebi, nego o Aiši radijallahu anha. Ne, ali kad o sestri muslimanki pomisliš loše nakon što si čuo neku informaciju, dezinformaciju, ti u isto vrijeme kao da si o sebi pomislio loše. Jer to što ti o drugom loše misliš u stvari je slika i ogledalo tebe. Svaki gibet, svaki nemimet, svako loše mišljenje, svako ogovaranje, svako ružno mišljenje o drugom je u stvari tvoje ogledalo. Kad u drugom vidiš mahane, znaj da su to tvoje mahane. Kad u drugom vidiš vrline, znaj da su to tvoje vrline. El mu'minu mir'atul mu'min. Vjernik je vjernik ogledalo. Posmatraj šta u ljudima vidiš, to će ti kazat ko si ti. I sad nemoj, neko će kao, ali ima on mahane. Ima mahane. Imam ja mahane. I svi ih imamo, ali pojete je da je ti ne vidiš, subhanallah. Osim kada bratski, prijateljski, muminski želiš da pomogneš bratu muslimanu, sestri muslimanki, kako se to radi? Na samo. Prvo pohvališ, istakneš neku vrlinu da bi dao do znanja da ti je stalo, da tu osobu cijeniš, a ne da je kritikuješ, a onda usmjeriš, uputiš i na najljepši način kažeš šta bi ta osoba trebala da popravi. Tako se kritikuje. A ne kritikuje se tako što ćeš samo obznaniti ono što ti vidiš ili misliš o nekome. I zato, braćo i sestre, ovdje, a eto nastavak ove priče. Kaže gospodar svih svjetova, istalaqunahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum. Kaže, vi ste to prihvatili, te riječi koje se pričaju, i govorili ste na sva usta dalje. Wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm. Nema to tome znanja, ne znate. Gledajte ovo, ovaj ajet, molim vas, ovo neka uđe u dubine naših srca. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. I vi to smatrate ništa, a kod Allaha je to ogromno. Braćo i sestre, jezik, Allah mi govori prvo o sebi, onda svima nama ovdje. Možda uradiš dobrih dijela poput brda velikih. Možda izmetiš čitavom društvu mahalikom šiluku. A onda na jednom sjelu ili jednim statusom, komentarom ili jednim razgovorom sa prijateljem, prijateljicom, sve to srušiš i poput krave koja mlijeko koje dadni prospije nakon sebe. Zašto? Jer ne znaš u svome srcu, nisi shvatio
وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Kod tebe to malo, a kod Allaha golemo. Zašto? Jer čast vjernika muslimana i muslimanke je svetija za muslimana od Kabi. Tako nas naša vjera uči, braćo i sestre. Do te mjere, spominje se predaj jednoj kod imama Bejheke, Ebu Jale i tako dalje, hadis je, postiče nas na dobra djela. Kaže se, subhanallah, da je jedan od insana kazao poslaniku, sallallahu alaihi ve sellem, za jednog od šehida Uhuda, kaže, ova insan je ako Bog da dženetlija. A onda kaže poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, kaže, a šta znaš? Možda je, kaže, govorio i prenosio riječi koje ga se ne tiču. Zamisli, šehid Uhuda, i kaže Allahu poslanik, za čovjeka, za koje drugi kaže, ovo je dženetlija, inšallah. Kaže Allahu poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, otkud znaš? Možda je prenosio i bavio se stvarima koje ga se ne tiču. Mladići, djevojke, molim vas, fokusirat se, cilj ispred sebe staviti. Drugi me ne interesuju, ne zanimaju me tuđi životi, hoću da gradim svoj život. Hoću da imam svoju sreću. Hoću da imam džennet u svome domu. Hoću da imam oazu zadovoljstva u svome srcu. Ne zanimaju me drugi, neću tuđe živote da živim. Dovoljno mi je sreće sa mnom, sa mojim gospodarem, sa Kur'anom, sa namazom, sa bračnim drugom, sa mojim vladom, sa roditeljima, sa prijateljima. Zašto da gibetim? Zašto da pričam tuđe priče i tuđe živote da gledam? Vjernik se fokusira, subhanallah. Budite zauzeti toliko rastom i radom na sebi da te ništa ne može od toga da te odvrati pažnju. Ne interesuje te to što radi neko drugi, nego kažeš, ja želim ovako da radim. Nemoj da gledaš više oko sebe, nego reci, ja pravim svoju priču. Ja gradim svoje carstvo, ja pričam svoju priču. Tako nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio. Molim vas, braćo i sestre, mladići, djevojke, ovo mi je tako važno. Sve ovo što mi učimo, govorimo ovdje, neće imati snagu ukoliko se u mome i tvome srcu ne rodi odluka, namjera da budem pojedinac koji priča pozitivnu priču. Pojedinac koji priča priču svojim djelima. Pojedinac koji nije opterećen tuđim životima. Pa subhanallah, braćo i sestre, Aisha radijallahu anha kaže poslaniku sallallahu alaihi ve sellem za Safiju radijallahu anha, jednu od hanuma Muhammeda alaihi salama, kaže, pa zašto, kaže, nju da uzmiš? Šta će ti ona je takva i takva, i rukom pokazala u smislu da je maloga, niskoga rasta. I kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, majci vjernika, o Aisha, takve si riječi kazala, a ništa nije rekla, samo naišaretila. Takve si riječi kazala, toliko otrovne, da kada bi se pomiješale sa morem, more bi to zatrovale. Braćo i sestre, fokusiraj se ispred sebe. Prestani da druge spominješ. Ne interesuje te niko, nek tebe spominju. Neka pričaju o tebi, ali su ti iza leđa. I kogod ti iza leđa, znači iza tebe, ali ti imaš cilj ispred sebe. I od cilja ispred sebe niko drugi nemoj da te interesuje, da te zanima. Ja ne želim mladića i djevojka u našem društvu koji samo rekla kazala, pričaju i prepričavaju. Ni muškarce, ni žene, ni momke, ni djevojke. Nego onaj kaže sebi, idem da završim fakultet, idem da naučim jezik, idem da završim hifz Kur'ana, idem da položim vozački, idem da se zaposlim, idem da formiram porodicu, idem da pomažem svome društvu, svome imamu. I stalno nalaziš nešto što će da te vodi, da te nosi. I od toliko posla pred tobom ti ne vidiš one sitnice oko sebe. Ali dok ne postaviš cilj ispred sebe, ti ćeš uvijek nalaziti opravdanje za ove priče na kahvama, na selima, nije to strašno. Zašto? Jer ćeš zaboraviti onaj ajet وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Ti mislio to sitno, a kod Allaha ogromno. Braćo i sestre, cilj, fokus ispred sebe, zanemar druge oko sebe. Čuvajte ljude koji vas vole, čuvajte ljude koji vas podržavaju. Fokusiraj se i ono što možeš da kontrolišeš, idi ka tome. Ono što ne možeš da kontrolišeš, ne prlja svoj jezik, ne prlja svoje srce. Ovaj nas hadis uči o tome. Molim gospodara da nas pomogne na putu dobra. Molim gospodara da nas snage podari u stranosti, u novoj školskoj godini, u novoj radnoj sezoni i da bude zadovoljna sa nama na dan kad se sa njim sretnemo. Amin, rabbel alamin. Euzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas džennetom i svakim djelom koje džennetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svako djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da la ilaha illallah stane u srcima našim. Molimo te, Gospodar, da odemo sa dunjalka svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodar, da dođemo pred tebe, a ti zadovoljan sa nama. Molimo te, Gospodar, sramote nam naše pokri, grijehe nam naše oprosti. Čuvaj naše jezike i čuvaj naša srca, Gospodaru naš. Allah, molimo te najvećim imenom tvojim da budemo od onih koji naši namazi, koji čuvaju naše namaze i neka nas naši namazi odgajaju, molimo te, Gospodaru. Gospodar, onaj koji je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj koji je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj koji je na nekom iskušenju, ti mu iskušenje njegovo olakšaj. Onaj ko traži bračnog druga, ti mu podari hajrli bračnog druga. Gospodaru, počast nas da u srcima našim dunjaluk ne bude najveća briga. Molimo te, Allah, da na najveća briga bude tvoje zadovoljstvo. Allahu, daj nam čitav dunjaluk u ruke naše, ali nemoj da u srcima našim bude. Molimo te, Gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Allahu, čuvaj nas na zemlji, čuvaj nas pod zemljom i čuvaj nas, Gospodar, kad se tebi vratimo. Allahu, čuvaj našu omladinu, vrati islam na najljepši način. Gospodar, neka im ništa veće i draže i bitnije u srcu ne bude od vjere i ljubavi prema tebi. Gospodar, daj da volimo one koje ti voliš. Gospodar, daj da radimo djela koja ti voliš. Udalji, Allahu, od nas sve ono što će nas udaljiti od tebe. Molimo te, Gospodar, da se tebi vratimo, ti zadovoljan sa nama. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Subhani rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.